Dan primirja u Prvom svjetskom ratu 11. novembar spomen je na sve nevino stradale od 1914. do 1918. godine, a posebno se svečano proslavlja u zemljama pobednicama u ovom ratu. Svečanosti na najvišem nivou posebno su karakteristične za Veliku Britaniju, Francusku, Italiju, Rusku federaciju, Sjedinjene države i druge zemlje. Reč je o datumu koji u stvari predstavlja dan sećanja na kraj Prvog svjetskog rata i na poginule u Prvom svjetskom ratu. A najprije se nazivao danom primirja zbog prvog potpisanog primirja sa Nemačkom 11. novembra 1918. godine u Francuskoj u jednom železničkom vagonu u gradu Compiègne je potpisano prvo primirje sa Nemačkom kada je ona kapitulirala i kada se bezuslovno obavezala da napusti sve okupirane teritorije. Mnogo značajniji od ovog datuma je kasniji Versajski mirovni sporazum 28. juna 1918. koji je u stvari parafirao sve te odluke i proširio ih još, ali eto još od 1919. sve zemlje Commonwealtha i učesnice Prvog svjetskog rata obeležavaju ovaj datum. Obeležavala ih je i Srbija u zajedništvu sa Francuskom ambasadom u Beogradu, ali ove godine je taj datum prvi put proglašen za državni praznik. Sa velikim pravom naravno, jer je od 36 zemalja učesnica Prvog svjetskog rata, Srbija u odnosu na broj stanovnika koje je imala kao jedna mala država, podnala najveće žrtve i dala veliki udeo. Naime, u ratu je stradalo 28% ukupnog stanovništva zemlje, negde izrečeno u brojkama to je 1.200.000 ljudi u Srbiji, a 56,7% muške populacije, i to su zaista frapantni podaci. Znači, mi kao država zaista sa pravom trebamo da obeležavamo ovaj dan. Prvi svjetski rat trajao je 4 godine i u njemu je učestvovala većina velikih svjetskih sila. Više od 70 miliona ljudi bilo je pod oružjem. Od toga 60 miliona ljudi u Evropi je bilo mobilisano u jedan od najvećih ratova u istoriji. Posljedice rata su bile da je ubijeno više od 15 miliona ljudi, 20 miliona ranjeno, a direktne učesnice rata pretrpele su i ogromna razaranja država i privreda. Posljedice rata su dalekosežne, pre svega zbog nove podele teritorija, znači ruše se carstva, stvaraju se nove države, tako se na teritoriji bivše, znači Austro-Ugarske monarhije, sada znači pojavljuju nove države, to su Austrija, Mađarska, Čehoslovačka, a i Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, čiji je Srbija deo, znači kasnije nazvana Jugoslavija. Također velika Ruska imperija se raspada, ona nakon oktobarske revolucije. Rusija sama postaje sastavni deo Sovjetskog saveza, a na teritorijama bivšeg carstva se javljaju nove države, to su Finska, Poljska, Letonija, Litvanija, Estonija. Posljedice rata se naravno odražavaju i u razorenim državama učesnicama i u oslabljenoj ekonomiji. Ali ako bi fenomen rata trebali da posmatramo kao nešto posebno, kao nešto šire, možemo reći da je prvi rat promenio svijest ljudi kao svjetski rat i veliki rat, kakvim se on nazivao, sve do pojave Drugog svjetskog rata, pre svega u tom smislu što su do tada ratovi vođeni ograničeno, znači na ograničenoj teritoriji sa malim brojem zemalja koje su vodile taj rat, te nije ratni smatran toliko teškim, pa čak zbog nekih teritorijalnih aspiracija čak i poželjnim. Međutim, zbog velikih razaranja i ovog svjetskog rata, potpuno se odnos prema ratu promijenio i većina ljudi, posebno u Evropi, je i danas, nadam se, protiv takvog rješavanja sukoba. Poslije Prvog svjetskog rata je formirano to poznato društvo naroda koje je trebalo da se bori protiv ideje rješavanja tim putem. Samo da napomenem da se Prvi svjetski rat vodio i na moru i na kopnu, i prvi put je avijacija upotrebljena, znači prvi put i vazduh.
Valjevo je u Prvom svjetskom ratu oslobođeno 31. oktobra 1918. godine, a u okviru stalne postavke Gradskog muzeja postoji i fotografija na kome je zabeleženo okupljanje ispred današnjeg Višeg suda u Valjevu u trenutku kada je stigla vest o završetku rata. Ovdje je još od oktobra 1915. pa do samog mira Valjevski kraj bio u austrougarskom okupacionom području, u toj znači zoni, i stanovništvo je bilo izloženo ogromnim represalijama. Znači, one tačke u Prvom svjetskom ratu po kome smo mi, nezavisno od ovog mirovnog sporazuma i jeli, datuma koji prvi put kao država jeli, obeležavamo zvanično kao državni praznik, koje su, da kažem, bitne, a koje smo mi ovdje prezentirali, je opšte poznato da je to Kolubarska bitka, je li Valjevska bolnica, da su to neke tačke kada je Valjevo bilo i događaj i naravno sedište vrhovne komande i gde su uprte oči je li celoga sveta. Događaji posle oktobra 1915. znači odigravaju se na Solunskom radištu i daleko od ovih područja, ali isto tako ništa manjom žestinom se ovdje ne osjeća austrougarska okupacija. 11. novembar, dan primirja u Prvom svjetskom ratu, postao je značajan datum u istoriji ne samo srpskog naroda, nego i svih onih koji su učestvovali u ovom velikom sukobu. Prema Zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, taj datum se obeležava kao državni praznik.